Možete li mi reći da li je grijeh što pojedini hodže pišu iz Kur'ana, to jest prave zapise, pa to poslije naplaćuju? Bismillah, salatu wassalamu ala rasulillah. Zapise, kaže poslanik sallallahu alaihi wasallam, sve ono što se kači, što se obesi, je širk. U drugoj predaji kaže, eto je majmu mina širk, hamailije ili talismani su širk. Ja ovdje ne bi bio ipak isključiv. Zapisi općenito jesu loša tradicija, loši adeti koje smo mi naslijedili. I kada govorimo o tradiciji, o adetima, oni su u islamu prihvatljivi onda kada se mogu uklopiti u okvire islamske, a nisu prihvatljivi kada se ne mogu uklopiti u šerijatske norme. Dakle, ne možemo naći skoro u nijednoj islamskoj, odnosno arapskoj državi da se nose hamajli i zapisi kao kod nas. Uvijek ćemo postaviti pitanje zašto je tako. Da li smo mi to mnogo bolje upoznali vjeru kojoj pripadamo, ili pak to je devijantno vjerovanje, to je vjerovanje običaja, adeta, tradicije, nečega što je naslijeđeno, nema ništa zajedničko sa Kur'anom i sa hadisom. Islamska ulema koja dozvoljava nošenje hamailija, dozvoljava uz određene uslove. Da ta hamailija bude striktno iz Kur'ana i hadisa, pod broj 1. Pod broj 2, da onaj koji nosi hamailiju zna da ga liječi uzvišni Allah dželešanuhu wa dželaluhu, a ne hamailija. Pod broj 3, da hamailija bude na čitkom jeziku, da se može provjeriti sadržaj hamailije. Pod broj 4, nikada se hamailija, odnosno sadržaj hamailije, ne smije unositi u WC-u ili u nečistim mjestima, a svi oni koji pišu hamailije govore da se ona ne smije odvojiti od ljudskog tijela, jer tada prestaje biti djelotvorna, odnosno hamailija nema svoj efekat kada se odvoji makar na moment od ljudskog tijela. Nema tog islamskog kalima, nema tog autoriteta, čak nema onoga ko se vjernikom osjeća koji smije kazati da je dozvoljeno unositi kuranske ajete u WC, WC ili posebno oni vanjski WC-i, jer gaženje jednog kuranskog harfa, jedne kuranske riječi je kao nepoštivanje čitavog Kur'ana. Onaj koji na bilo koji način uskrnavi Kur'an počinio nevjerstvo. Dakle, iako je dozvoljeno, ima islamske uleme, ja se ovdje lijepo ograđujem, koja dozvoljava pisanje hamailija uz ove uslove, mimo ovih uslova nije dozvoljeno pisanje hamailija. Ja bih ovdje samo da napravim još jednu paralelu, nadam se jako lijepu i poučnu. Kad odete lekaru i dobijete tablete, vi te tablete nosite u svom džepu ili pa koristite, konzumirate. Normalno da ih konzumirate, tek tada oni imaju svoj efekat. Isto Kur'an, kada ga nosite negdje o svoj vrat, u džepu, kakav korist? Ako ga nema u vašim dušama, ako ga ne učite, jer će Kur'an biti šefađe za ili protiv nas na danu kijameta, za one koji ga uče, protiv onih koji ga ne uče. A nije Kur'an ako nosiš nešto u hamajli iz Kur'ana, ili u džepu, ili na bilo kojem drugom mjestu oko ljudskog tijela. Prema tome, izbjegavajmo maksimalno pisanje hamailija. Ako to neko radi, mora ispoštovati pravila koja je postavila islamska ulema. Tek tada možemo kazati da u iznimnim situacijama možda se može napisati hamailija, ali uz upozorenje da poslanik sallallahu alejhi ve sellem kaže da sve ono što se kači, dakle misli se na talismane, na hamailije, je od širka. Posebno ako ne ispunjava uslove koje je postavila islamska ulema. Objasnite koliki je grije liječenje hamailijom, rekli smo to da ne smije, a koliki je grije? Šta mislite? Veliki, da veći ne može biti. Osim velikog širka. To je širk. To je širk. Jeste, nošenje hamailije, oslanjanje na te hamailije, da one čuvaju. Allahov poslanik, sallallahu alejhi ve sellem, vidio je jednu hamailiju čovjeku na ruci. Ljudi svaki stavljaju hamailije oko ruke, oko vrata, oko pasa. Uzme pa čvorove napravi, pa puše, pa onda oko pasa da ga to čuva. Nema šta se ne radi. Sve hamailije. Pa pita Resul a.s. toga čovjeka, šta ti je to? Kaže, to mi je hamailija, to me čuva od bolesti. Tako.
On ga nije rekao molim te ovo ili ono, nego uze i skinuje, otrgnuje. I kaže mu da si s ovim umro, nikad uspio ne bi. Šta znači nikad uspio ne bi? A koja je posljedica toga? Opet Resulullah alejhiselam kaže, ko se osloni na hamajliju, bude njoj prepušten. Šta znači bude njoj prepušten? Znači nek te ona čuva. Allah ga ostavlja. Znači gubi Allahovo čuvanje. Gubi Allahovo čuvanje. Biva, eto ti taj papir, pa nek te on čuva. Ili to što ti je unutra zamotan. Neki ne smije otvrta hamajliju. Misli, Bog zna šta će iznutra. To je kod nas. A to uzmu i zašiju, obično ima ti hajmalija, umotaju, pa zašiju, kaj nemoj ni pošto da otvoriš to, znaš. Da ti ne bi vidio šta je on napisao, pa i ti da mu posao ne uzmi. Nego, nema toga. Učenje, kulu vallahu, felek nas, ajetul kursija, to sa Allahom pomoći.